Svaki musliman je dužan poljubiti ovog čovjeka u glavu, a ja ću to prvi uraditi. Ovo su bile riječi Omera ibn Hattaba radi Allahu anhu o čovjeku o kojem ćemo danas govoriti. Junak ove naše priče je jedan od ashaba drugova vjerovjesnikovih sallallahu alaihi wasallam, čovjek po imenu Abdullah ibn Huzafe. Duga historija bi prošla pored ovog čovjeka, kao što je i prolazila i pored miliona drugih Arapa prije njega, ne dotiču ih se i ne pridajući im nikakvog posebnog značaja. Ali veličanstvena vjera Islam je omogućila Abdullahu ibn Huzafeu da sretne dvojcu najvećih vladara na Dunjaluku u tom vremenu. To su Kisra, perzijski car, i bizantijski kralj pod imenom Kajsar. S njima dvojicom Abdullah je doživio susret koji se i dan danas u historiji Islama prepričava i ne prepušta zaboravu. Njegov susret sa Kisrom se desio 6. godine po Hidžri, kada se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da pojedine ashabe sa pismenim porukama pošalje svim okolnim vladarima, pozivajući ih u Islam. Poslanik je dobro razmotrio i istakao važnost ovih zadataka. Njegovi glasnici su odlazili u zemlje sa kojima nisu imali nikakvih ugovora niti saradnje. Nisu govorili jezicima tih zemalja, niti su poznavali išta o naravi i osobinama pojedinih vladara. Oni će te vladare pozivati da ostave svoje dotadašnje vjerovanje, da napuste svoju slavu, vlast i moć, te da uđu u vjeru ljudi koji su dojuče spadali među njihove podanike. Onaj koji bi odlazio na taj put, bivao je izgubljen, a onaj koji se s tog puta vrati, bit će ponovo rođen. Zbog važnosti ovog poduhvata, vjerovjesnik je sakupio svoje ashabe, ustao da im održi govor, zahvalio se uzvišenom Allahu kako to dolikuje, proučio je šehadet, a zatim je rekao: odlučio sam da neke od vas pošaljem kao svoje izaslanike vladarima stranih zemalja, pa mi se ne protivite u tom kao što su se Izraelčani protivili Isau sinu Merjeminom. Ashabi uglas rekoše: mi ćemo, Allahov poslaniće, u potpunosti izvršiti što god želiš, pa nas pošalji na koju god stranu hoćeš. Vjerovjesnik od prisutnih ashaba izabra šestoricu koje će poslati kao glasnike arapskim i stranim vladarima. Među tom šestoricom bijaše i Abdullah ibn Huzafe es-Sehemi, koji bi izabran da vjerovjesnikovu poruku prenese Kisri, vladaru Perzije. I tako opremi Abdullah svoju jahalicu, oprosti se sa ženom i djecom i uputi se preko brda i dolina ka svome cilju. Putovao je sam samcat i jedini drug na putu mu bijaše uzvišeni Allah. Tako stiže u perzijsku prijestolnicu tražeći dozvolu za prijem kod cara i obavijesti čuvare dvorca o poruci koju on nosi. Kada cara obavijestiše o posjeti, on naredi da se njegov divan, to jest rezidencija, uljepša. Pozva sve velikane da prisustvuju tom prijemu i tek kad sve bi spremno, dozvoli da uđe Abdullah ibn Huzafe. Uđe Abdullah pored najodabranijeg Perzijanaca, ogrnut u svoj skromni ogrtač i umotane glave u grubu mahramu. Išao je sigurnim i čvrstim korakom, ponosno uzdignute glave, sav naoružan islamom, čvrstim ubeđenjem i imanom. Kad ga je Kisra vidio kako ide prema njemu, naredi jednom od svojih ljudi da uzme od njega pismo. Ali Abdullah reče: čekaj, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je naredio da lično tebi u ruku predam njegovo pismo i ja se neću oglušiti o naredbu poslanikovu. Onda Kisra reče svojim ljudima: pustite ga neka priđe. Abdullah priđe i lično mu preda poruku od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Onda Kisra pozva jednog čovjeka, to jest Arapa iz područja Hir. Naredi mu da otvori pismo te da ga pročita. A u pismu stajaše: Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog samilosnog. Od Muhammeda, Allahovog vjerovjesnika. Kisri, vladaru Perzije. Neka je selam na onoga koji slijedi pravi put. Čim je Kisra čuo početak pisma, sržba napuni njegove grudi,
lice mu se zacrveni, a i vratne žile su se ukazale. Krivo mu je bilo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pismo započeo sa svojim imenom. Istrgnu pismo iz ruku svoga pisara, iscijepa ga u najsitnije komadiće, ne saznavši šta se u njemu nalazi. Istovremeno Kisra povika: "Ovako da meni piše pismo, a on je moj rob." A onda naredi da se Abdullah istjera iz njegova divana. Abdullah izađe iz Kisrinog dvorca, ne znajući šta je Allah odredio da se sa njim desi. Hoće li biti ubijen ili će biti slobodan? Malo razmisli, pa reče sam sebi: "Tako mi je Allaha, ne zanima me što će biti sa mnom." Nakon što sam izvršio naredbu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda uzjeha svoju jahalicu i krenu. Kada se Kisra malo smirio, naredi da mu ponovo dovedu Abdullaha, ali ga ne nađoše. Digoše se čuvari u potjeru za njim, ali mu ne nađoše nikakva traga. Uputiše se prema granici s arapskim poluotokom, pa ustanoviše da je Abdullah već napustio Perziju. Kada je Abdullah stigao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, obavijesti ga o Kisrinom postupku, kako je iscijepao njegovo pismo, a vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem samo kratko reče: "Allah mu je pocijepao njegovo carstvo." A što se tiče Kisre, on poruči svom namjesniku Bazanu u Jemenu da odmah pošalje dva najsposobnija čovjeka u Hidžaz i da im naredi da mu dovedu tog čovjeka iz Medine koji za sebe tvrdi da je Allahov poslanik. Bazan izabra dvojicu ljudi i preda pismo u kojem naređuje Muhammedu da se sa njim dvojicom odmah, bez ikakvog oklijevanja, uputi u Perziju Kisri, velikom caru. Još naredi svojim glasnicima da se dobro raspitaju o tom vjerovjesniku i da mu prikupe što više podataka o njegovoj misiji. Dvojica glasnika se odmah zaputiše prema Medini, a kada dođoše u Taif, srijetoše neke trgovce iz plemena Kurejš. Upitaše ih o Muhammedu, a oni im rekoše da je u Jesribu, to jest u Medini. Ovi trgovci se zaputiše u Meku, radosni zbog svoga susreta sa glasnicima perzijskog namjesnika. Počeše čestitati Kurejšijama uzvikavajući: "Radujte se i budite sretni, jer se moćni Kisra okomio na Muhammeda i on će vas riješiti njegova zla." Što se tiče dvojca glasnika, oni produžiše prema Medini, pa kada stigoše odmah se sastaše sa Allahovim poslanikom Muhammedom, sallallahu alaihi wa sallam, predaše mu pismo i rekoše mu: "Vladar svih vladara, Kisra, poručio je našem vladaru Bazanu da pošalje nekog ko će te dovijesti njemu. Eto, mi smo došli po tebe, pa ideš s nama. I ako dobrovoljno kreneš, mi ćemo Kisri preporučiti da bude blag prema tebi. A ako odbiješ, znaj da je on toliko moćan i silan da će lako uništiti i tebe i tvoj narod." Allahov poslanik se blago osmijehnu te im reče: "Vratite se u svoje konačište, pa mi dođite sutra." Kada sutradan rano dođoše ponovo vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, upitaše ga: "Jesi li se pripremio da ideš sa nama kod perzijskog vladara Kisre?" On im odgovori: "Vi više nikada nećete vidjeti Kisru. Ubio ga je Allah tako što mu je protiv njega ustao svoj sin Shirwayh tog istog mjeseca u toj i toj noći i ubivši ga preoteo mu je vlast." Glasnici su začuđeno slušali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a onda rekoše: "Znaš li ti šta govoriš? Hoćeš li da o tome obavijestimo našeg vladara Bizana?" "Da," reče vjerovjesnik. "Još mu recite da će moja vjera doprijeti dotle dokle je doprijela Kisrina vlast. Pa ako vaš vladar primi islam, dat ću mu da i dalje vlada istim područjem i bude vođa u svoj narod." I krenuše dvojca glasnika od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, te stigoše svome vladaru Bazanu u Jemenu. Obavijestiše ga o svemu, a on im reče: "Ako bude ovako kako je rekao Muhammed, misleći na ubistvo Kisre, onda je on stvarno Allahov poslanik. A ako ne bude, onda ćemo vidjeti šta ćemo s njim uraditi." Nije mnogo vremena prošlo, a Bazanu stiže poruka od Shirwayha, u kojoj kaže: "Obavještavam te da sam ubio Kisru, a ubio sam ga kako bih osvijetio naš narod, jer je on dozvolio da se ubijaju naši uglednici, da se zarobljavaju njihove žene, a otimaju njihovi imetci. I kada ti dođe ovo moje pismo, iskaži mi pokornost i ti i tvoji podanici." Čim Bazan pročita ovo Shirwayhovo pismo,
i uvjerivši se da je Muhammed govorio istinu, baci pismo i obznani svoj prelazak na islam. A odmah za njim islam prihvatiše i svi Perzijanci koji su živjeli u području Jemen. Draga braćo i cijenjene sestre, ovo je bila priča o susretu Abdullaha ibn Huzafe sa Kisrom, perzijskim vladarom. A sada ćemo čuti priču o njegovim susretom sa Kajsarom, bizantijskim carem. Njegov susret sa Kajsarom bijaše u vremenu halife Omera ibn Hataba, radi Allahu anh. I taj slučaj je veoma čudan i poučan. Pa hajmo poslušati. 12. godine po hijri, halifa Omer ibn Hatab, radi Allahu anh, poslao vojsku u rat protiv Bizantinaca. Jedan od brojnih muđahida bijaše i Abdullah ibn Huzafe. Bizantijski car je već dosta čuo o muslimanskoj vojsci, o njihovoj iskrenoj vjeri, čvrstim ubeđenjem, te o njihovoj sposobnosti da ginu na Allahovom putu i na putu njegova poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Car naredi svojim vojnicima da ako ikog zarobe od muslimanskih boraca, ostave ga živog i da mu ga dovedu. Allah subhanahu wa ta'ala odredi da baš Abdullah ibn Huzafe bude zarobljen i padne u ruke Bizantincima. Evo, ovo je jedan od prvih drugova Muhammedovih i njegov vjerni sljedbenik. Pao nam je u šake pa smo ga doveli kao što si nam rekao. Car je dugo posmatrao Abdullaha pa mu onda reče: predložit ću ti jednu stvar. A šta je to, upita Abdullah. Nudim ti da se pokrstiš i primiš kršćanstvo, pa ako pristaneš, pustit ću te na slobodu i povrh toga te dobro nagraditi. Zarobljenik mu s ponosom i čvrstim odlučnošću odgovori: meni je smrt 1000 puta draža od onoga što mi ti nudiš. Car mu zatim reče: vidim da si sposoban čovjek, pa ako prihvatiš moju ponudu, učinit ću te svojim ortakom i podijelit vlast sa tobom. Zarobljenik, čvrsto vezan lancima, se osmjehnu pa ponovo odvrati riječima: tako mi Allaha, kada bi mi dao svu svoju vlast i sve što posjeduju Arapi, da samo za jedan tren napustim Muhammedovu vjeru, ja opet ne bih pristao. Onda ću te ubiti, uzviknu car. Kako god hoćeš, odgovori Abdullah. Onda car naredi pa Abdullaha razapeše na krst, a vojnici počeše da ga gađaju kako bi ga zaplašili. Car im na njihovom jeziku reče da ga gađaju u blizinu ruku, istovremeno mu i dalje nudeći da se pokrsti, što je zarobljenik odbijao. Onda im je car rekao da ga gađaju u blizinu nogu, ponovo mu nudeći napuštanje islama, što opet bi uzalud. Vidjevši da neće ništa više uspjeti sa tim, car naredi da prekinu i da ga spuste sa krsta. Onda pozva sluge da donesu jedan veliki kazan u koji uliše ulje, a onda ga staviše na jaku vatru tako da ulje poče ključati. Onda car naredi da mu se dovedu druga dva zarobljenika muslimana, te naredi da jednog od njih bace u kazan. Kad to učiniše, njegovo meso se poče raspadati i ukazaše se gole ljudske kosti. Tada se car okrenu prema Abdullahu ibn Huzafi, pa ga je opet pozvao da primi kršćanstvo, što Abdullah ponovo odbio odlučnije nego i jednom ranije. Pošto car izgubi svaku nadu, naredi da i Abdullaha bace u kazan u kojeg su bacili njegova druga. Kada ga privedoše, oči mu se orosiše suzama, na što carevi vojnici rekoše svome vladaru: eno, on plače. Car pomisli da se Abdullah uplašio pa viknu: vratite ga ovamo. Pa kada Abdullaha ponovo odvedoše pored cara, on mu opet ponudi da se pokrsti, a Abdullah kao i ranije odbi. Car mu reče: teško tebi, pa zašto si onda plakao? Abdullah mu odgovori: pomislio sam, eto, sad ću biti bačen u ovaj kazan i tako se lako riješit sa svojom dušom. Želio sam u tom momentu da imam duša koliko dlaka na svome tijelu, pa da svaka od njih bude bačena u ovaj vrijeli kazan na Allahovom putu. To što se nisam mogao još više žrtvovati, to me je razžalostilo. Subhanallah. Draga braćo i cijenjene sestre, pogledajte kakvu brigu je nosio ovaj velikan islama. Onda car, uvjerivši se da Abdullah nije običan čovjek, potpuno se predavši, reče: pristaješ li da me poljubiš u čelo, pa ću te osloboditi. Abdullah dodade: a hoćeš li pustiti ove ostale zarobljene muslimane? Hoću, odgovori car. Kasnije priča Abdullah: rekao sam sam sebi, ovo je neprijatelj od najgorih Allahovih neprijatelja, ali ako ga poljubim u čelo, pustit će i mene i ostale muslimane. Mislim da mi na to niko neće prigovoriti. Onda Abdullah priđe i poljubi carevu glavu,
a onda naredi pa dovedoše sve ostale zarobljene muslimane, pa ih privede Abdullahu i tako ih svi oslobodi. Kada je Abdullah ibn Huzafe stigao do halife Omera ibn Hataba radijallahu anhu, ispriča mu sve što mu se desilo. Halifa se veoma obradovao povratku zarobljenih muslimana i gledajući u njih reče: dužnost svakog muslimana je da poljubi u čelo Abdullaha ibn Huzafe. Ja to prvi činim. Onda Omer ustade i poljubi Abdullaha u čelo, radijallahu anhum.